pravimo planove o tome što treba da učinimo. Danas je na posebnom saslušanju su 3-4 javna preduzeća, autoputevi koji će upravo sastanak sada da se vidi i da se naprave prioritete vezano za izgradnju autoputeva. Da nastavimo dalje razgovore oko modernizacije regionalnih i magistralnih puteva sa direkcijom koja dolazi puteva, sa GAS RS-om da razgovaramo javnim preduzećem o tome kako idu planovi vezano za gasovod koji smo planirali u našoj investicijalnim aktivnostima i naravno sljedeće preduzeće je Elektroprivreda Republike Srpske gdje dogovaramo se o tome na koji način pristupiti izradi planova i projekata i izvođenju tih projekata u okviru Elektroprivrede. Što se tiče, dakle, ono što je urađeno, naravno vama se poznate, mi smo konstatovali da je vlast u prošle godine u Republici Srpskoj funkcionisala dobro na svim nivoima i da smo uspjeli da se konstituiše konačno vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Vidimo tamo mnogo zastoja, veoma teško ide realizacija dogovora, uvijek se nešto uslovljava. Sve ovo što se dešavalo do sada, pitanje samo neke formalnosti i protokola i suštinskih odluka na nivou Bosne i Hercegovine nikakvih nema koje bi mogli da pomaknu stvar naprijed. Mi želimo da ovim sastancima i danas, dakle, pored javnih preduzeća razgovaramo o stanju nekoliko opština i nastavljamo taj proces. To je znači Prijedor, Kozarska Dubica i Gradiška, znači tri opštine. Razgovaramo o stanju u ta dva grada i jednoj opštini i pokušavamo da napravimo dogovor sa lokalnom našom strukturom iz SNSD-a vezano za pripreme za same izbore, naravno i rješavanje osnovnih javnih obaveza koji prije svega imaju lokalne organizacije zajedno sa republičkim. Osnovno pitanje koje smo danas pokrenuli, pitanje modernizacije upravljanja kadrovskim resursima u okviru SNSD-a. Imajući u vidu da je SNSD u prošloj strukturi vlasti na republičkom nivou imao, pripadalo mu je 75% vlasti, sada zbog učešća većeg broja koalicijalnih partnera, taj iznos se smanjio, procenat se smanjio na 58% i mi smo morali kroz ovaj proces dogovaranja da napustimo značajan broj mjesta, imajući u vidu dogovor da se u koaliciji nađe 75%, skoro, odnosno 75% skupštinske većine. To je naravno dovelo do niza određenih, da ne kažem zastoja, ali procedura. Mi želimo na jedan novi način da priđemo upravljanju kadrovskim resursima u okviru SNSD-a sa jasnim preciziranjem i mi ćemo iduće sedmice početi razgovor na temu kako izraditi pravilnik koji će jasno definisati sve nivove i sve pozicije koje i kako se dolazi do njih, kako se rješavaju konflikti u okviru toga i bilo kom nivou između koalicijnih partnera ili pak između lokalne organizacije i republičkog nivoa. Princip koji i sada važi jeste činjenica da naša opštinska, odnosno gradska organizacija neprikosnoveno upravlja sa kadrovskim resursima i svoje nadležnosti, a ono što je republički nivo, vrši se imenovanje na nekoj opštini, naša opštinska organizacija se konsultuje u tom pogledu, ali ne odlučuje u tom pitanju. Dakle, međutim, i to je napravilo dosta problema. Mnogi ljudi smatraju da je potrebno da se veća koordinacija uradi i mi želimo da modernizujemo tu vrstu priče. Modernizacija upravljanja društvom u cjelini je druga tema o kojoj razgovaramo u okviru SNSD-a. Mi ćemo naredno dva mjeseca obaviti raspravu na svim nivoima, ne samo u okviru SNSD-a, kako efikasnije upravljati resursima Republike Srpske i na svim nivoima, od zakonodavnog, izvršnog do koordinacije i odlučivanja na nivou Bosne i Hercegovine i pokušati da napravimo jednu našu strategiju koja je vedena za to. Prvo pitanje koje se tu javlja jeste pitanje neophodne reforme obrazovanja, jer smo vidjeli da značajan broj kadrova, odnosno ljudi koji dolaze sa diplomama različitog nivoa javnog i privatnog, ne polučuju kvalitet koji je potreban za adekvatno i pravilno upravljanje resursima koji su im dodijeljeni. I jedno pitanje koje moramo da na tom republičkom nivou riješimo, to je pitanje stranačkih imenovanja. Dosta smo imali to da je to nekritično i od strane svih političkih partija koje su učestvovali u kadrovskom kreiranju.
obično se daju nekvalitetni, odnosno kadrovi koji su lojalni partiji, a nemaju dovoljno kvaliteta. To je dovelo do niza zastoja i nekvalitetnog i nekompetentnog odlučivanja na nekim nivoima. Naravno da to nije havarija, ali svakako proces koji mi primećujemo i želimo da ga zaustavimo na način da obavimo pripremu, odnosno donošenje strategije na koji način upravo te javne resursima. O tome smo danas razgovarali.